Od ukupno 8 bodova ovog proljeća ekipa Sarajeva čak 6 je osvojila u mečevima protiv Krupe. Bordo tim je početkom marta u Krupi slavio sa 2-1, dok je ovaj put u duelu trećeg kola lige za prvaka na Koševu Sarajevo stiglo tek do druge pobjede u 7 odigranih proljetnih kola. Husref Musemić i dalje ne može računati na povrijeđene Ahmetovića, Hebibovića i Adukora, a ovaj put je na klupi ostavio Almira Bekića, dok je šansu od prve minute dobio mladi 18-godišnji Halid Šabanović. Slobodan Starčević je na Koševu bio lišen usluga golmana Kutića, te Milanovića i Ređića, koji je već dugo vremena van stroja. Mladi reprezentativac Dujaković je ostao na klupi, dok se Galešić vratio u početnih 11. Sarajevo je u utakmicu ušlo pod imperativom pobjede, te su shodno tome krenuli veoma ofanzivno. Tako je na samom početku prijetio Halilović. Lopta je nakon njegovog dobrog šuta okrznula prečku. U 11. minuti kapiten domaćih Velkovski pokušava, ali i Nevres Fejzić pokazuje svoje golmanske vrijednosti. Nakon dvije početne prilike Sarajevo je nastavilo u ofanzivnom ritmu, ali uprkos posjedu lopte i velikom broju kornera, pravih prilika gotovo da i nije bilo. Defanzivno orijentisana Krupa je jedini put u prvom dijelu zaprijetila u samom finišu, kada lijepu akciju u nešto više nije uspio pretvoriti Nusmir Fajić. I onda trenutak odluke u sudijskom vremenu prvog dijela. Nakon duplog pasa sa Halilovićem, kapiten domaćih Krste Velkovski postiže prekrasan gol. Njegov 9. u sezoni. Ovim golom prekinut je crni niz Sarajeva od čak 339 odigranih minuta bez postignutog gola. Stvarno jedna teška utakmica. Mi smo odigrali na visokom nivou, znači stvorili smo nekoliko šansi. Nažalost, zabili smo samo jedan gol od tih šansi. Drago mi je zbog gola, prije svega drago mi je zbog pobjedu, jer ovo nam je puno značila, ova pobjeda za nastavku sezone. U drugo poluvrijeme Krupa je ušla nešto odlučnije, ali su domaći posebno dobro stajali u defanzivi, tako da nastavak nije donio mnogo prilika. Sarajevo je prijetilo preko Rahmanovića, a zatim i Velkovskog. Promjene nije bilo. Najbolju šansu tim Slobodana Starčevića ima u 66. minuti. Odlično dodavanje iz zadnje linije Vukotića nije iskoristio Fajić. Napadač gostiju je čak i zaobišao Pavlovića, ali je izostala završnica. Tako je Krupa meč u Sarajevu završila bez udarca u okvir gola protivnika. Sarajevo je do kraja čuvalo prednost, a iz brzih kontri su mogli i do drugog pogotka. Jednu od takvih situacija vidjeli smo u 90. minuti, kada Stanojević nije uspio uposliti Velkovskog. Ostalo je 1-0, te je Sarajevo sa prvim postignutim golom ove sezone na Koševu stiglo do 3 vrijedna boda. Mislim da je bila prenervozna utakmica, prije svega u prvom poluvremenu. Mi znamo da je veliko breme što se tiče fudbalskog kluba Sarajevo, ali je bila prenervozna i mislim da se nije mnogo štoga vidjelo sem toga gola u nadoknadi vremena. Drugo poluvrijeme smo izašli da igramo, pokušavali smo da igramo, možda smo i uspjeli neke šanse da kreiramo, ali mislim na kraju da nismo šutnuli u okvir gola, tako da ostaje realan rezultat 1-0. Mislim da smo zasluženo pobjedili. Mi smo prvo poluvrijeme odigrali bolje, imali neke šanse, sad smo na kraju imali, ali sve u svemu jako važna utakmica za nas, važna pobjeda. Čestitam igračima, zahvaljujem se navijačima koji su došli po ovakvom vremenu i podržali nas danas i nadamo se da će nam ovo biti jedan, što kaže, injekcija za dalje da pokušamo ovu krizu riješiti što prije. Sarajevo je tako u utakmici igranoj po jakoj kiši i na momente olujnom vjetru stiglo do pobjede i pred mečeve protiv Zrinskog i Željezničara najavilo izlazak iz krize i borbu za treću poziciju na tabeli. Na drugoj strani u timu Krupe će do kraja sezone možda čak više razmišljati o kupu Bosne i Hercegovine, gdje su stigli do polufinala.